prijedlog odluke o usvajanju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu. Da li ima potrebe da pravimo pauzu ili da... Nema. Dobro. Dobro, hvala vam. Znači, tačka 28. Prijedlog odluke o usvajanju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu. Molim predlagača. Dozvolite mi da vas još jedan put u ovom radnom dijelu Skupštine pozdravim i prije nego što krenem konkretno o prijedlogu budžeta koji se nalazi pred vama danas na ovoj prvoj konstitutivnoj sjednici. Vratit ću se malo kronološki. Molim vas ako može malo. Vratit ću se kronološki na shodno zakon o budžetskom sistemu Republike Srpske. Poznato vam je da prije donošenja prijedloga budžeta razmatra se nacrt budžeta i da postoji budžetski kalendar koji počne od sredine godine i shodno da postoje termini u skladu sa zakonom o budžetskom sistemu koji se moraju ispoštovati kako je pred vama do kraja, dakle do 31.12. tekuće godine bio prijedlog budžeta pred odbornicima Skupštine opštine. Prethodni saziv Skupštine opštine je usvojio nacrt budžeta. Između nacrta budžeta i prijedloga budžeta, naravno, mi smo održali elektronske javnu raspravu. Prethodnih godina to su bile javne rasprave u mjesnim zajednicama. Iz objektivnih razloga, izborne kampanje i svega drugoga, mi nismo išli u mjesne zajednice, što naravno nije predviđeno ni našim statutom, ni zakonom budžetskom sistemu. Ono što je posebno bitno jeste činjenica da je danas 5. januar 2021. godine, i da smo se mi umeđu vremenu trebali imati sjednicu Skupštine zakazanu da li 24. 23. decembar. Umeđu vremenu, dakle, i na nacrt i na prijedlog budžeta dobili smo saglasnost Ministarstva financija. U kontaktima s Ministarstvom financija, s obzirom da ovaj izborni ciklus koji je trajao, potvrdu mandata i certifikate, a niz kakvih drugih razloga, dakle, razlog objektivne prirode, mi nismo mogli sazvati sjednicu Skupštine opštine do 31.12. kako bi usvojili budžet. Shodno tome, u konsultacijama s Ministarstvom financija, mi nemamo potrebu donositi posebnu odluku o privremenom finansiranju za ovih 5 dana do 5. januara. Obavijestit ćemo, kao i sve ostale lokalne samouprave koje će do 12. januara donijeti budžet, ići ćemo, dakle, na privremeno finansiranje ovih 5 dana, ali nemamo finansijskih transakcija ovih 5 dana. Dakle, i nismo imali do 5. januara. Ovaj budžet vi ćete donijeti kasnije odluku, predložit ćemo je, koja će podrazumijevati da ovaj budžet stupa na snagu danom objavljivanja u službenom glasniku. Dakle, ne mora proteći onih 8 dana. Dakle, u konsultacijama s Ministarstvom financija danas usvajamo prijedlog budžeta. Prvih 5 dana tokom ove godine bilo je privremeno finansiranje bez finansijskih transakcija i naš je zadatak da po osnovu toga prilikom usvajanja ovog budžeta informišemo ovim detaljima Ministarstva financija. U odnosu na nacrt budžeta, ovaj prijedlog budžeta koji se nalazi pred vama je naravno morao dobiti saglasnost Ministarstva financija. Nacrt budžeta je predviđao budžet ove, odnosno budžetska sredstva u iznosu od 8.350.000 konvertibilnih maraka. S obzirom na nove okolnosti koje su nastale ne samo u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, nego širom Evrope i svijeta, tiče se COVID-a, okvirni plan budžeta Republike Srpske koji se donosi za trogodišnji period, za period 2020-2023. moraju, dakle, lokalni budžeti biti usklađeni sa njim. Sugestija Ministarstva financija svim lokalnim zajednicama na nacrt budžeta je bila da se smanje planirani prihodi po osnovu prihoda po osnovu uprave za indirektno oporezivanje. Ja ću vam, shodno tome je ovaj prijedlog budžeta za nekih 170.000 maraka manji u odnosu na nacrt koji se nalazio pred odbornicima prethodnog saziva. Dakle, sugestija Ministarstva financija je da lokalne zajednice čak su sugerisali i da smanjuju do 10% ukupno prihode od uprave za indirektno oporezivanje. Mi smo u komunikaciji s njima predložili ovaj iznos, a da za to ne povećamo u značajnom iznosu plate. Dakle, okvirni prijedlog budžeta koji se nalazi pred nama je sada u iznosu od 8 miliona i 180.000 konvertibilnih maraka. Naravno, potpuno znate da budžetska sredstva moraju biti u skladu sa budžetskom potrošnjom. Budžetska sredstva koja se sastoji od budžetskih prihoda, primitaka, finansijskih primitaka, su na ovom iznosu od 8 miliona i 100 od budžetskih sredstava. Vrlo dobro znate da su tu najznačajniji budžetski prihodi, poreski i neporeski prihodi. Kada je riječ o poreskim prihodima, dakle onima koje dijelimo u različitim procentima između Republike i lokalnih zajednica, ovdje je potpuno vidljivo, dakle, da imamo u odnosu na plan 2020. godine značajno manje
prihoda od uprave za indirektno oporezivanje. Mi ćemo ovdje, vidite u ovoj koloni, rebalans budžeta za 2020. godinu, otprilike to će biti i ostvarenje prihoda po osnovu indirektnih poreza. Na ovih 4 miliona i 487 hiljada konvertibilnih maraka treba još dodati tokom ove godine, po osnovu kredita MMF-a dobili smo 380 hiljada maraka. Dakle, ako uzmemo 2020. godinu, prihode od uprave za indirektno oporezivanje su na istom nivou kako smo ih planirali za 2020. godinu. Ove godine sugestiju Ministarstva financija prema svim lokalnim zajednicama, mi smo ga morali planirati na 4 miliona i 260 hiljada konvertibilnih maraka. Ako govorim okvirno o ovom budžetu, koji je predlog budžeta koji je pred nama, on je definisan i s aspekta zaključaka i Ministarstva financija i Vlade Republike Srpske, koji su nama stigli ovdje već 25. decembra ove godine, a tiču se sugestija, odnosno preporuka, pa da ne kažem i određenih naloga lokalnim zajednicama, da u 2021. godini prilikom planiranja i donošenja prijedloga budžeta posebno se vodi računa o da nema povećanja plata, da nema dodatnog zapošljavanja u okviru opštinske administrativne službe, da svi kapitalni projekti koji nisu prioritetni za 2021. godinu budu na nekom vidu čekanja, što smo uvažili. I ono što je posebno bitno, da ovaj segment koji tiče se socijalnih davanja i pomoći obezbedimo na istom nivou kao što smo obezbeđivali prethodnih godina. To su sugestije i Ministarstva financija i Vlade Republike Srpske shodno na COVID-19, ali da budemo i krajnje otvorni i da takve vrste sugestija nema kada je riječ o COVID-19, budžet za 2021. godinu nije kapitalni budžet. To nije kapitalni budžet. Za kapitalno ulaganje negdje je predviđeno oko 250.000 konvertibilnih maraka. Imajući u vidu činjenicu da svih prethodnih godina, pa nažalost nijedan budžet lokalne samouprave, tako ni opštine Šanac, ne može kapitalno ostvarivati velike iznose finansijskih sredstava i ulaganja bez pomoći sviših nivoa vlasti ili učešća u projektima. Shodno tome, pored ovog kapitalnog dijela budžeta od 250.000 konvertibilnih maraka, ja ću napomenuti da smo mi u neki četvorogodišnjem periodu povukli nekih 3,5 miliona konvertibilnih maraka sredstava sa viših nivoa vlasti, i to mora biti zadatak i tokom 2021. godine, što ćemo naravno kasnije definisati kroz rebalans budžeta tokom godine, da su iznosi kada je riječ o zaduženjima, da tokom 2021. godine nisu planirana dodatna zaduženja, vrlo bitno, da su u ovom budžetu predviđene negdje oko 685.000 konvertibilnih maraka otplate kredita iz prethodnog perioda po osnovu dva kreditna zaduženja u toku ste, koje smo jedan imali tokom prošle godine i jedan 2017. godine kada smo restrukturirali postojeći dug. Ovaj budžet je imao namjeru, dakle, da održi, da ima i dalje jednu socijalnu komponentu koja je bila prepoznatljiva u tokom prethodnog perioda, a to podrazumijeva da sva davanja koja se tiču socijalnih kategorija ili podrške porodici ostaje na istom nivou kao 2020. godine. To podrazumijeva i određene grantove koje dajemo i prema srednjoj školi. To podrazumijeva također i dalje prevoz učenika jedno polugodište besplatno strane opštinske uprave, što nije naša zakonska obaveza. Podrška također prevoz učenika osnovnih škola u iznosu od 10.000 konvertibilnih maraka. To podrazumijeva također grant koji je ove godine nešto veći s obzirom na COVID-19 prema Domu zdravlja sa 60.000 na 70.000 konvertibilnih maraka, i mi smo i rebalansom za ovu godinu usvojili sa 60.000 na 70.000 konvertibilnih maraka, ali isto tako podrazumijeva i da ono što smo uveli kao jednu podršku porodici sa 4 i više djece, porodice od sljedećeg godine, odnosno od ove godine, svaki mjesec dobijaju 150 konvertibilnih maraka umjesto 100 konvertibilnih maraka. To je ta dodatan iznos sredstava obezbeđen smanjivanjem pozicije jednokratnih pomoći na strani pozicije načelnika opštine. Tako da kompletan taj socijalni segment ostaje na isto, ako ne možda malo i na većem nivou nego prethodnih godina. Kada je riječ o podršci i subvencijama, oblast poljoprivrede je na iznosu od 100.000 plus 10.000 konvertibilnih maraka za podršku projektima u oblasti poljoprivrede. Kada je riječ o subvencijama za novo zapošljavanje, one također ostaju u iznosu od 70.000 konvertibilnih maraka, i često se moglo tokom skupštinskih rasprava čuti može li to biti 120.000, 150.000. Naravno, ako ima investitor koji u narednoj godini dođe i ako ga obezbedimo, naravno da ćemo mi rebalansom to podići na 150.000 konvertibilnih maraka. Ali u ovom momentu, na osnovu predviđanja i svega, mi stojimo na iznosu od 70.000 konvertibilnih maraka. Ono što bih još možda naglasio, dakle, jeste činjenica da
Ovaj planirani budžet nešto više predviđa primitaka po osnovu prodaje zemljišta. Ono što bi morao biti zadatak, imajući u vidu i COVID-19 i sve to, moram reći da tokom 2020. godine, uprkos potpuno niskom nivou privrednih investicija u cijeloj zemlji, mi smo ovdje imali određene građenja, tako da ovi neporeski prihodi su ipak, i evo, tokom, do kraja prošle godine će premašiti 1.300.000 konvertibilnih maraka, što je zadovoljavajući nivo ako imamo u vidu kakva je godina iza nas. Ako govorimo o 2021. godini, primitci od prodaje zemljišta, prodaje objekata, naravno, šta je tu namjera? Namjera je da pokušamo određene objekte, da nađemo ozbiljnog investitora, ako ne 21. bar 22. i tako dalje, u pitanju jesu bazeni, taj dio moramo, ja sam za to zagovornika, volim čuti odbornike sve, da idemo u nekom pravcu da to, dakle, prodajemo i da tražimo nekog investitora koji bi to uložio, jer ono propada tamo, od zakupa mi nemamo ništa. S druge strane, isto tako, postoje određeni objekti koji mogu biti u nameni da se prodaje, da se finansijska sredstva, kao što je to u prethodnom periodu rađeno, isključivo usmjeravaju kapitalne stvari na području opštine Šabac. Ono što mora biti zadatak, a to uvijek ovdje govorimo, povećanje neporeskih prihoda. Ne na način i ne možemo očekivati tokom 2021. godine da neporeski prihodi rastu od osnovu na osnovu naknada za rentu, izgradnju i tako dalje. Jer mi smo samo od ove stambene zgrade inkasirali 220.000 maraka po osnovu rente, jel tako, bez zakupa zemljišta, bez prodaje zemljišta. Mi ne možemo očekivati ako ovakva situacija po smislu pandemije nastavi da možemo očekivati neke velike prihode po osnovu neporeskih prihoda, naknade, rente i tako dalje. Ali šta možemo očekivati, što je prvi zadatak s kojim sam razgovarao proteklih dana i sa vršiocem dužnosti načelnika za financije i sa vršiocem dužnosti načelnika za urbanizam. Postoje značajan dio naših neporeskih prihoda po osnovu garaža, javnog zakupa i toga koji s jedne strane se možda u nekom prethodnom periodu nije ni adekvatno ni evidentirao u opštinskoj upravi, ali imamo značajne dugovanja po tom osnovu. Dakle, u tom dijelu moramo iznaći načina da uvedemo reda u tu sferu i da naplatimo značajan dio sredstava. Naravno, značajna stavka neporeskih prihoda također jesu naknade po osnovu eksploatacije šljunka na području opštine Šamac. Po našim evidencijama koje mi imamo, tokom 2020. godine dobijena je saglasnosti u vrijednosti koje nam na budžetom garantuju, jer mi 30% toga dobijamo, 70% oko 300.000 konvertibilnih maraka. Već ćete vidjeti ovdje da smo mi naplatili neki 110-120.000 konvertibilnih maraka. Šta je tu problem? Oni obavezu uplate sredstava imaju kad počnu da vrše eksploataciju, ne kad dobiju dozvolu, nego, a oni parcijalno to vrše i svaki put kad parcijalno vrše za toliko uplaćuju. To je ozbiljan problem. Problem s kojim se moramo apsolutno pozabaviti tokom 2021. godine. Ja ove stvari navodim iz jednog prostog razloga da ukažem na oblasti gdje možemo ostvariti veće neporeske prihode i povećati na nekakav način funkcionisanje budžeta za 2021. godinu. Ono što mogu reći, ovaj budžet koji je pred nama predviđa i apsolutno uštede po pitanju radnika opštinske uprave. Isto tako ja ću u narednom periodu razgovarati sa nekim ljudima koji mogu, a ne moraju ići u penziju, ako me razumijete, ono ispunjavaju uslove, da vidimo šta možemo u tom dijelu raditi. Raduje me što uprkos posebnom kolektivnom ugovoru koji omogućuje dodatna prava radnicima, ako me razumijete, a mi ga moramo poštovati, povećali su u prethodnom periodu koeficijenti radnika. S druge strane, mi smo opština bili koja je jedna od rijetkih koja je imala cijenu rada 100 konvertibilnih maraka. Po kolektivnom ugovoru od prvog, to je 110, jer je potpisan kolektivni ugovor gdje je cijena rada od 110 do 145 konvertibilnih maraka. I lokalne zajednice to moraju poštovati, sporazum sa sindikatom. S druge strane, mi moramo primjenjivati sa tih 100 maraka 110 konvertibilnih maraka cijenu rada. Ako uzmemo sve ove činjenice u obzir, onda možemo reći, mogu sa odgovorno ovdje reći, da su plate radnika pod kontrolom u odnosu na učešće u budžetu. Mi smo nekad imali i učešće plata do nekih 38-39% u odnosu na poreske i neporeske prihode. U ovom momentu to je sa ovim budžetom 33%, a bilo je negdje 31%. Moramo se truditi da izađemo iz 2020. godine, a da i dalje držimo budžet potpuno likvidan. Apsolutna spremnost, dakle, da sve ono što, a dosta toga je naravno i ušteđeno tokom 20. godine, nismo imali ni prijema, ni slavlja i to je dobro, sve režijske troškove koje se tiču opštinske administrativne službe, pogotovo u ovom prvom kvartalu 2021. godine. Naravno, ovo je prijedlog budžeta, pred vama je, zavisno od sve generalne situacije u cijeloj zemlji, mi ćemo, ja sam siguran da ćemo mi morati ići na rebalans budžeta već u maju mjesecu tokom 2021. godine,
ali ono što je vrlo bitno, bitno je da danas usvojimo prijedlog budžeta, potpuno svjesni da ima više novca i svega, da bi ove stavke bile sasvim drugačije. Evo, toliko je hvala. Hvala, načelniče. Otvaram diskusiju po tački dnevnog reda prijedlog budžeta opštine Šamac za 2021. godinu. Može, uvaženi odbornik Kertić. Hvala, predsjedniče. Razumio sam načelnika u svemu ovo što je izlagao i moram se složiti da nije nikako svjetla situacija ni njemu, ni novoizabranom vršiocu dužnosti načelnika za financije u prethodnom periodu. A ne sumnjam ja u njihovu sposobnost da će uspjeti se izboriti s ovim na kraju. Ako sam načelnika dobro razumio, meni je bitno što se tiče socijalne kategorije, da ta socijalna kategorija koja je, nažalost, najranjivija na našoj opštini, neće trpiti posljedice COVID-a koji je uticao neposredno i na budžet. Tako da ta izdvajanja ne bi smjela, znači, da budu manja, čak što vidim da su u nekim segmentima i veća kad su u pitanju porodice sa četvero i više djece mjesečna izdvajanja. Ne bi ja mnogo, svjestan sam ja da tu kapitalnog dijela, nažalost, u 2021. godini neće mnogo biti, ranijim godinama je bilo, a isto bi akcenat svakako dao na neporeske prihode, da se sve što je moguće preduzme, da se oni podignu na nivo koji bi bio zadovoljavajući u narednom periodu. I svakako da ako dođe do nekih priliva sredstava u protekloj, to jest u ovoj godini, da će se rebalansom moći to iznivelisati i pojedine stavke u budžetu povećati na pređašnji nivo i da ne kažem čak i na neki veći. Tako da ćemo mi u ime kluba odbornika Narodnog pokreta svakako da saglasnost na ovaj budžet, a ostale odbornici će odlučivati. Hvala. Hvala, odborniče Kertiću. Imamo li još prijavljenih za diskusiju po ovoj tački dnevnog reda? Ono što mogu reći u ime kluba odbornika SNSD-a, kad je u pitanju ovaj budžet, neću biti patetičan iz razloga da ne predlažemo sad neke promjene po kontima, da bi samo izašao i da bi nešto rekao. Načelnik je rekao jedan dio koji je, nažalost, samo vrh ledenog brijega kada je u pitanju ovaj budžet. Nisam srećan ni malo, iako je sreća što ovaj budžet sklapao gospodin Slobodan Sjenčić, koji je virtuoz za ove stvari. Mnogo će ovo biti lošije u podacima koji budu išli, pogotovo u onom dijelu, načelniče, gdje ste planirali da pravite budžetski balans i već sada vidimo da neki 570 do 700 hiljada maraka u budžetskim prihodima kada je u pitanju prodaja zemljišta je realno da neće biti. Ja vas apsolutno razumijem da je ta pozicija morala ići gore da bi se napravila manje povećanje kada su u pitanju lična primanja. U ovom budžetu su jedino povećana lična primanja. Ovo nije kapitalni budžet, to ste u pravu, ali ovo, nažalost, krajnji potrošački budžet. Iz ovog budžeta se može vidjeti da imamo i 70.000 maraka koje držite u stavkama potrošnje, koje su odnose na ugovore o djelu. A u istoj to poziciji u kojoj su sadržani troškovi reprezentacije i noćenja je sa 500 maraka povećano na 1000. Ovo je žalosno, da ne planirate negdje otići, nešto nam dogovoriti i napraviti. Zar je 1000 maraka dovoljno za godinu dana rukovodstvu opštine Šamac da ih ne potroši? Što znači, sjedit ćemo ovdje, bitno je da imamo za plate i za ugovore o djelu. Moja porodica ovdje živi, ja ovdje živim. Ja bih volio, vjerovatno i vi, da smo mogli imati bolji budžet. Ne pada mi na pamet da pričam patetično o poljoprivredi,
ili 100.000 je sasvim dovoljno. Zato što Vlada Republike Srpske, Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede na području opštine Šamac će u zaključno 2020. godini uplatiti preko 3.460.000 konvertibilnih maraka. I dobro znate, dok sam bio u agenciji i kad je u pitanju nabavka i traktora i mehanizacije i podrška proljetnoj sjetvi, kad su u pitanju tovovi, kad je u pitanju sve ono čime se ozbiljno bavi naš poljoprivredni proizvođač na području opštine Šamac, i čak bi vam predložio da ta sredstva, osim u nekom dijelu koja su nužna i što opština znala subvencionirati vađenje krvi kada je u pitanju goveda i tako dalje, smanjite slobodno, to nema nikakvog efekta, pokrite neku drugu stvar koja bi mogla napraviti neku bolju priču. Mi definitivno ne možemo biti ni protiv ovog budžeta, bit ćemo suzdržani, zato što iz ovog budžeta možemo vidjeti da sve ono što se pričalo, a ovo vam je prijeti budžet, o smanjenju broja radnika, o novim radnim mjestima, o čudima, bogovatima i svim ostalim što je najavljivano, u ovom budžetu vidimo da od toga apsolutno nema ništa. Mi ćemo biti protiv zato što drugačije je ovo, drugačije se ovaj budžet nije mogao napraviti. Znam kako ide izrada budžeta, znam koje se pozicije moraju stavljati u balans. Želim vam da izvršite barem pretežan dio ovoga budžeta. Nećemo biti destruktivni, bit ćemo konstruktivni, ali se apsolutno nećemo libiti da vam ukažemo na ove stvari. Slažem se da kad je u pitanju budžetska potrošnja i tako dalje, treba maksimalno voditi računa, ali se bojim da će ovaj dio prihoda koji se odnosi na naše građane, a radio sam to, biti preteško u ovom momentu naplatiti. Nema se posla, nema se para u prinudnu naplatu, osim bilo kakve druge koja bi bila mogućnost naplate, nećete ući iz političkih razloga, nismo ušli ni mi, na nekoj dobrovoljnosti i na nekoj priči savjesnosti ili nedostatka sredstava, planirajte da i tu nećemo imati jedan značajan dio. Ono što ću pomoći lično i mi ispred Saveza nezavisnih socijaldemokrata, da pokušamo nekog dovesti, da napravimo neku priču, barem da se realizuje ovaj dio. Nemam nikakvih ličnih animoziteta i gospođice Vedrana, prilično je nepristojno to što mi se smijete, izuzetno nepristojno. Ja to vama ne bih uradio. Ovo nije nikakva priča između Save i Pere i tako dalje. Držite jedan dignitet Skupštine, budite menadžment koji se ne krevelji. To je najmanje što možete uraditi, ja vas molim. Znači, pričamo o budžetu opštine Šamac, nećemo biti protiv njega. Nažalost, ono što vidimo iz budžeta opštine Šamac, ne pišu nam se neki lijepi dani, tu će nam trebati sigurno jedinstvo, tu će nam trebati sve ono što je moguće da se ispoštuju terminski i dinamički planovi budžeta da opština Šamac funkcioniše. Nama nije u cilju da opština Šamac ne funkcioniše, nama je u cilju da opština Šamac funkcioniše. U to budite sigurni. Još jednom želim vam puno lične i porodične sreće za predstojeće božićne praznike. Živi zdravi bili. Hvala vam, zvoniče Minić. Uvaženi odgovornik Stanišić. Iskoristit ću priliku da vas prvenstveno pozdravim sve, da vam čestitam praznike, da čestitam izabranom rukovodstvu Skupštine, da čestitam načelniku, kabinetu načelnika i svim kolegama odbornika. Osvrnuo bi se na prijedlog budžeta i rekao bi samo par riječi. Imajući u vidu, kao što je načelnik rekao, smanjenje ovih poreskih prihoda, odnosno prihoda od indirektnih poreza, od uprave za indirektno oporezivanje, koji su znatno smanjeni,
Moram reći da je i pohvalno da je se zadržao kontinuitet izdavanja sredstava za socijalnu politiku, za podršku zapošljavanju, prvenstveno između ostalog i posticaje za poljoprivredu od koje živi preko 70% građana ove opštine i ostalo racionalno trošenje budžetskih sredstava. Ali kao neko koji je u prethodnom mandatu nekoliko navrata pohvalno govorio o smanjenju budžetske stavke rashode za lična primanja, moram da se dotaknem i diskusije mog prethodnika koji je rekao, iako je, kako sam ja razumio, jasno obrazloženje bilo povećanje stavke rashodi za lična primanja u ovom budžetu. Kao što je načelnik rekao i kao što je rekao, činim se, neko od mojih prethodnika, evidentno je da je ova stavka povećana zbog povećanog koeficijenta donošenjem novog kolektivnog ugovora, a imajući u vidu, mislim da to niko nije spomenuo, da je u ovaj budžet, s obzirom da je prva godina novog kabineta i u ovom mandatu, da je u ovoj stavki ubačena i stavka za bijeli hljeb bivših funkcionera. Toliko, hvala. Hvala. Uvaženi odbornik Bajkanović. Iskoristio priliku da pozdravim predsjednika, načelnika, kabinet načelnika, zamjenika, a posebno da pozdravim gospodu odbornika koji su izabrati u ovom sastavu 2024. godine. Svim kandidatima koji su na našoj skupštini dobili imenovanja, ja vam čestitam. Reći nešto kad je u pitanju budžet, mi smo na organu stranke donijeli da podržimo budžet, pošto je budžet i pozicije opozicije. Međutim, da primjedbi imamo, imamo. I vjerujemo da smo ga mi sastavljali, vjerojatno pojedine pozicije bude drugačije i mislimo da je sastavljena na osnovu potreba, na osnovu troškovne strane. Mislim da, volim da griješim, da će bilo to direktni, bilo indirektni porezi, neće biti ostvarljivi. Ali mi ćemo vjerojatno vršiti rebalans, znaćemo nakon 3 mjeseca kako je priliv teče i s jedne i s druge strane i onda ćemo morati se prilagođavati, morat ćemo kresati neke troškove. Volio bi da griješim, volio bi da ga izvršim, međutim, moja mišljenja da će biti za jedno 600.000 maraka ne izvršiti. Mišljenja smo da bi trebalo biti jedna pozicija za očuvanje radnih mjesta. Svi znamo da su radne mjesta vrlo bitne na području opštine, da oni donose kad je u pitanju i učešću u budžetu. Kolika ta pozicija, nismo predlagali, nismo pisali, smo do sad pisali, pa nismo dobili odgovor, ali mislimo da razmislimo da u narodnom periodu imamo ovdje poziciju i za zapošljavanje, novo, daj nam očuvati postojeće u ovoj situaciji u kojoj se nalazimo. Ovo nije samo zdravstvena katastrofa, ovo je privredna katastrofa. Mi ćemo, znači, glasati za ovaj budžet, ali ćemo ga pratiti i to primjedbe su, znači, u tome u visini budžeta i primjedbe su da bi trebalo naći poziciju i da će to biti intervensan u trgovačkom, da li će biti u gostinskom, da li će biti u dijelu poljoprivrednih proizvođača, da li u nekim privrednim subjektima, jer je vrlo bitno da očuvamo, a to imamo na nivou države, ali bilo dobro da razmislimo i mi. Možda će ova pozicija ostati, kad je u pitanju zapošljavanja, volio bi da ona se povećala, ako ne bude zapošljavanje, da iz te pozicije možda intervenišemo i da vidimo, da ocijenimo gdje je to najpotrebnije, kad je u pitanju, gdje bude osjetiti da ima problema kad je u pitanju očuvanja radna mjesta. Eto, toliko. I još, evo, čestitam vam svima naredne praznike, oni koji su prošli i ovi koji dolaze da budu sretni. Hvala, odgovorniče Bajkanović. Krivi navod, gospodin uvaženi odbornik Kertić. Moj krivi navod se odnosi na prethodnika, gospodina Minića, kad je se dotakao poljoprivrede. Znamo mi svi da država, da vlada izdvaja značajna sredstva poljoprivrednim proizvođačima, ali nisu zanemariva ni ova, ja sam ne usložio s vama što kažete, da ako sam vas ja razumio dobro, da ta sredstva koja opština budžetom predviđa i izdvaja za naše poljoprivredne proizvođače, da ih usmjeravamo na neka druga mjesta. Znači, našem poljoprivrednom proizvođaču svakako 300, 400, 600, 1000, 1200 maraka koliko može dobiti na osnovu pravilnika koji je propisan. I po više kategore, po više osnova. Bojim se da je time vođeno, gospodine Miniću, mislim da ne idem lično, i u prethodnim nekim godinama
kad su dugovi velike ostali, nažalost, u poljoprivredi rešenja izdavana, a nije plaćano ljudima. Tako da, i oprostite mi, ali vas kad slušam ovde, kao da slušam 2013. gospodina Kureševića. Vi imate uvertiru finu, sve lijepo kažete i čovjek rekao to je to i onda kažete, ali ne, mi nećemo to ili ne znam šta. Treba imati u obzir, 4 godine nisu velik period. Pogotovo kad je u pitanju lokalna zajednica, teško je za 4 godine popeglat i ispravit i napravit od nemogućeg isplivat na površinu. Ja ne želim da se vraćam, ne želim da ulazimo ovde, ipak je ovo bio i svečarski dio i ovo je sada radni, da se da odugovlačim, ali znamo sve šta smo naslijedili, kako smo naslijedili, kako smo se borili. Nažalost, bila je i 14. Znate kako je bilo u poplavi, sada je ovaj COVID, ne bi pravio paralele, sve ostavlja posledice i na budžet i na stanovništvo. Vrlo je nezgodna situacija i što se tiče investitora i radnih mjesta, svako ima svoju percepciju, svako ima svoje viđenje, vi kažete da ih nema, ja kažem da ste i vi obećavali, da nisu dolazili, ali je napredak i jedan korak, ne jedan, nego mnogo koraka naprijed u odnosu na naslijeđeno, vidljivo je nama svima ovde. Hvala. Hvala. Odborniče Kertiću, gospodin Đuro Ivanović. Ja želim sam nekoliko stvari. Ovdje sam čuo dosta pesimizma vezano za budžet. Ne dijelim to mišljenje i mislim da završetak ove naše počasti vezano za COVID-19, mislim negdje od sredine, a možda nešto i ranije, da će situacija mnogo, mnogo biti bolja na području i naše lokalne zajednice. Imajući u vidu da su neke stvari ovdje vrlo dobro započete, imajući u vidu da očekujemo oko uskršnjih praznika, pa i nadalje velikog broja ljudi koji će ovdje trošiti novac, imajući u vidu niz malih trgovačkih preduzeća koji se za ove velike trgovačke centre prikačilo, mislim da će i pitanje zapošljavanja mladih ljudi biti djelomično riješeno i kroz taj segment. Tako da očekujem drugu polovicu godine znatno, znatno bolje punjenje budžeta. Očekujem da vjerovatno može se ostvariti ova pretpostavka da ovo neće apsolutno biti takav kakav jest, ali ne očekujem da će to biti 500, 600 i tako dalje. Mislim da su to pomalo i velike cifre i ja mislim da će to. Da li je on razvojan, da li je on socijalan? Budžeti su, od kako sam ja, uopšte dugo sam, uglavnom sve slično jaje, jajetu. Nismo mi imali do sada nikad neki kapitalni, razvojni budžet. Uglavnom se to krpilo, uglavnom sam i takva lokalna zajednica, jer uvijek fali jedan dio novca. Mislim da smo na dobrom putu i mislim da neće budžet biti loše realiziran do kraja ove godine i ne bih dijelio veliki pesimizam. Ono zbog čega sam se najviše javio, mi smo u političkim konsultacijama prije današnje sjednice dogovarali, razgovarali i mi smo predložili da se granta za povratak 5000 maraka ide za sufinanciranje doma zdravlja. Upravo zbog svih ovih nedaća koje su nas pogodile u ovom periodu. I mislim da smo dali neki svoj doprinos vezano za ovaj budžet i da pomognemo cijelu lokalnoj zajednici, a mislim da nam je to sada najpotrebnije. Hvala. Hvala, gospodin Ivanović. Krivi navod, odbornik Minić. Najmanje želim da ova skupština koja uistinu treba da bude svečarskog karaktera se pretvori u nekakvu raspravu. To je opet, pošto je načelnik uvijek kriv za sve, a znam, bio sam načelnik,
on će objasniti svojim jastrebovima da vi ne trebate neki moj lični dojam, utisak ili kako već da shvatate ili ne shvatate ni komentarišete, nisam došao ovdje ni sa konfetama, da vam nešto lijepo ili nešto ružno kažem. To kako ja govorim, ja tako govorim. Rekao sam činjenice, i ako već hoćete, naravno, ovo je peti budžet, ponavljam. Rekli ste da imate rješenje i ne imate ga već 5 godina za redom. I rekao sam da sam zbog toga tužan i ništa više. A što se tiče sredstava za poljoprivredu, ponovit ću, nisam rekao da se taj grant skroz ukine, nego imajući u vidu mnogo veća, milionska, značajnija sredstva u strukturama podrške poljoprivrednoj proizvodnji, da se eventualno ostavi jedan dio koji nije, a znam da nije, primjera radi, bila subvencija na vađenje krvi i nekakvih uzoraka, a da bi imali tu prostora, jer ako damo za mlijeko, ako damo za mehanizaciju i tako dalje, dođe na područje opštine Šamac 3 miliona konvertibilnih maraka, složio bi se s vama da znači puno, koliko ste rekli, 700, 800 ili 1000 maraka. Ali pogledajte koliki je budžet, pa ako ćete vi na cijelu opštini Šamac, koja ima registrovanje na 1000 poljoprivrednih proizvođača, dati samo njih 70 ili 100, toliki je budžet, onda mislim da niste napravili ništa. Hvala. Odbornik Lukić, uvaženi. Poštovano radno predsjedništvo, načelnika, želim još jedan put da vas sve zajedno pozdravim. Predstavnici 7. sile, ja se izvinjavam vama, ali nisam vas zaboravio, sad i vama čestitam i praznike i da vam ova godina bude puno bolja nego što je bila ova prethodna. Prvo je cijela tačka i logično je da na, kad je u pitanju budžet, bude rasprave i da bude određeno, kako mi to žargonski kažemo, i nekakvih varnica, ali mislim da na kraju rezultat treba da bude da pošaljemo jednu jasnu poruku s obzirom na ovu situaciju koju smo imali u 2020. i da kažemo da nam se ona ne ponovi, a da 2021. brzo napravimo rebalans u kome ćemo neke stvari ili pozicije promijeniti. Kad bi danas stalo ovo što zamjenik načelnika reče, ovaj problem ili nevolja koja je snašla ne samo našu opštinu, nego i cijeli svijet, a to je ovaj COVID-19, kad bi stalo ta pandemija, mi bi imali 2021. problem. Ne može se tako brzo ili lako izaći iz ovakve situacije i kazati o nas ovdje da pokažemo da imamo sva rješenja. Ali sigurno da jednim domaćinskim radom i jednim domaćinskim ponašanjem se može, ako ništa je dobro, bar zadržati trend i ublažiti situacija, odnosno pozicija u kojoj se nalazi i čitava Republika, i Bosna i Hercegovina, i daleko jači od nas, a vidimo da svi imaju problem i svi kukaju. Mislim da ja sam dijelim razočarenje s onima koji kažu da budžet nije povećan u odnosu na prethodnu godinu, ali mi je izuzetno jasno zašto je on u takvoj situaciji i ko diktira, odnosno šta je diktiralo takvom rezultatu. Ali ako budemo odavrešni jedinstveni ili nastupili, ne mislim sada da bar u ovom dijelu kada je pitanje interes i društveni standard naše stanovništva, da jedinstveno nastupimo prema centralnim nivoima vlasti ili na nivou Republike i na nivou BiH, mislim da možemo lakše prevazići nekakve stvari, odnosno probleme, a da možemo da se održimo, da bi stvorili, odnosno da bi zadržali trend u kome je onda startna pozicija do sasvim drugačija. I zbog toga mislim da ovdje svako na svoj način može pomoći. Možemo mi ovdje pričati i opozicija i pozicija, kako ovi ne znaju, ovi bolje znaju, ali mislim da će godina proći, a da ćemo mi ostati u toj priči, a da ta priča neće biti u interesu onih koji su nas izabrali. Jer
uvek moramo da imamo odgovor tim ljudima šta je to i zbog čega smo mi tamo. Ja razumijem i ovaj kolektivni ugovor i razumijem i plate i znaju i ovaj prethodni saziv Skupštine, da sam ja uvijek govorio kad je u pitanju plata i radnici, ali moram da kažem i razumijem sad i situaciju, ali da će i radnici razumeti, odnosno svi razumeti, zbog toga dijelim i ovu priču koju je Krsta kolega pomenuo, da sačuvamo radna mjesta. Bitno je to, bitna je tu poruka. Najvažnija stvar je kad kažemo mi moramo smanjiti 10 ili 15%, smanjit ćemo mi, ja se slažem i s onima koji mogu da odu ili u penziju i da promijene radno mjesto, da to urade, da bi u jednom dijelu rastretli, ali moramo mladima kazati da mi za njih i mislimo i imamo prostor, a da ne razmišljaju da idu dalje u Njemačku, Austriju, Italiju ili ne znam gdje. Na kraju će ovdje ostati ovakvi ko ja, a otiće ova mladina kao što je Kertić i ovaj, i onda ne znam ko će skupštinu ili ko će ovu opštinu u buduće voditi. Ima se ovo mogućnosti i prostora da pomogne, neće on biti kočničar sigurno u ovoj godini kad je u pitanju određene pozicije u ministarstvu, posebno poljoprivrede, gdje je ona je ta pomoć potrebna i mi ćemo prepoznati to i znaćemo da ocijenimo i da podržimo. Ali da pozdravimo svaki gest bilo koga, a sada kad sam rekao njegovo ime, nisam to bez veze i bez razloga rekao, nego da u tome dijelu nađemo, odnosno da nađe on prostor i znaće se to prepoznati u narodnom periodu. Ili uprotivno znaće se i prepoznati ako je destruktivna bila rasprava ili ponašanje, da nešto nije funkcionisalo ili nije bilo dobro. Što se tiče pozicija u budžetu, mislim da o njima danas možemo raspravljati 3 sata ili 4 sata, ali nećemo ništa promijeniti, ali zato imamo vrijeme ispred sebe, imamo rebalans budžeta, imamo tekuću godinu i mislim da u tome možemo da peglamo ili da ispravljamo sve anomalije koji su trenutno, s obzirom na situaciju i trenutak u kojem je sačinjen novi budžet, odnosno prijedlog budžeta, ali ništa nije sveto pismo da ne možemo da ga promijenimo. I zbog toga kažem, bez obzira, ja, odnosno naš klub će podržati ovaj budžet, to je jasno, odnosno nesporno je u tome ovaj pravcu, ali da ćemo svi morati da radimo na tome, da sačuvamo radna mjesta, da probamo da sa svoje strane da prinesemo otvaranju i podubljavanju novih radnih mjesta, jer nam je to izuzetno bitno bez obzira na ovu situaciju, a da u tome onda ćemo tražiti rješenja u ovim troškovima, odnosno režijskim stavkama koje su obaveza opštine kada je u pitanju tekuća godina. Ja zbog toga želim da kažem da mi imamo nove razumijevanja i da razumijemo jednu i drugu stranu, ali da sigurno u ovome nećemo prepoznati ovu drugu stranu, kad kažem drugu, mislim na opoziciju, stranu koja će biti faktor rušenja ili remetuvački faktor, nego će biti konstruktivan faktor, a u tome će biti sigurno i opozicija vlasti drugačija i odgovornija prema bilo kom zadatku ili bilo koju obavezu koja stoji pred nama. Hvala. Hvala, Zvoniče. Lukiću. Ko se dalje, ima li još neko od odbornika da se javlja po ovoj tački dnevnog reda? Ako ne, načelnik. Bilo bi krajnje neobično i ono što uvijek najgore kad, ali nismo imali takvi slučaj ove 4-5 godina da je pred vama prijedlog budžeta, da jednostavno nema diskusije i da ljudi izađu van i kažu to je to. Dakle, da budemo načisto. Raduje me konstruktivna diskusija u svakom pogledu, bez obzira s kojih strana dolazi ta diskusija. I ovdje nisam nikad ljude dijelio na jastrebove i one koji su bliske meni, nego sam dijelio kad imaju konstruktivan prijedlog. Jedno je opis trenutnog stanja,
a drugo je prijedlog kako to trenutno stanje riješiti. To su dvije različite stvari. Shodno tome sam očekivao od klubova odbornika, onih koji ne čine skupštinsku većinu, ako ozbiljni zamjerki imaju da amandmanski dijelimo prije skupštine ovdje, ako me razumijete. Ali nikad nije problem ni da samo u skupštini da diskutujemo oko određenih stvari oko kojih nemamo puno različita viđenja. Kako nemamo puno različita viđenja? Kao načelnik opštine, kad je predlagao ovaj budžet, ovdje pred vama malo prije potpuno jasno rekao, nije kapitalni, nije razvojni. I nema ni jednog takvog u Republici Srpskoj lokalnoj zajednici, ajmo otvorno da pričamo, bez pomoći viših nivoa vlasti ili nepovratnih sredstava. Koja to lokalna zajednica ima kapitalan budžet? Nema ni jedna. Je li to tačno? Ajmo govoriti realno kako je stanje. S druge strane, imamo li prijedlog na koji način ćemo doći do 8 miliona i 180 hiljada maraka prihoda ako imamo ovdje, Mirko Luć malo prije vrlo dobro rekao, ja sam vama obrazložio zbog čega je budžet manji za nekih 170 hiljada konvertibilnih maraka. Zato što je u državi kriza, ajmo to prevesti jednostavnom rečenicom, i zato što će manje biti prihoda od indirektnih poreza, tako? I zato što je to manje. Valjda dobro znamo, pričamo, ako možemo stručno pričati, da većina lokalnih zajednica svoje budžete puni između 40 i 60% od uprave za indirektno oporezivanje. To je opšte poznata stvar. Malo smanjivanje tih prihoda direktno remeti prihode opštinske uprave. Je li to tačno? Ja želim da pohvalim činjenicu da smo mi u vrijeme te korone došli do 1.300.000 neporeskih prihoda. I svake ovi prethodnih godina, nekad je bilo 1.400.000 i 1.500.000. Za razliku od nekih prethodnih perioda kad su neporeski prihodi opštine, dozvolite mi, nemajući namjeru, nek sam poredim, bili negdje 950.000 konvertibilnih maraka. To je poređenje i to su činjenice. Uzmite, i volio bi da odbornici uzmu posljednjih 10 godina neporeske prihode kako su se kretali. I to su činjenice. Što više gradimo, pravimo, normalno da će biti više neporeski, što uvedemo veću disciplinu u financijskom sektoru na lokalnom nivou. Potpuno se slažem evo sa odbornikom Minićem kada je riječ o tome da mi imamo primitke za zemljište. Veće nego što je možda realno. Znamo mi kako se pravi. Ne trebaju nikakvi virtuozi da napravimo kad nam fali prihoda na primicima za zemljište. Ali ima još jedna činjenica. Prethodnih godina smo često slušali u Skupštini da je to nerealno, pa smo realizovali. Svaka ta prodaja išla u kapitalno. Bilo je nerealno i 2017. staviti primitke za zemljište u vrijednosti 600.000, pa smo prodali bingu i napravili tu priču. Ako me razumijete. S ove distance je svima nama to nerealno. Ali kad uđemo u posao i kad damo sve od sebe, ako ova godina bude ovakva kakvu se Đuro nada, i ja hoću da dijelim njegov optimizam u drugoj polovini godine, onda možemo ići u tom pravcu. To je direktno vezano koga ćemo dovesti, šta ćemo kome prodati. Ali prodat da pravimo i prodat da kapitalno uložimo, a ne u plate. Česta tema i uvijek tema. Svih i opozicije i pozicije plate. Dajte samo da ovo ne dramatizujemo danas ovdje. Iz jednog prostog razloga da malo uđete u ovu strukturu oko plata. 2% veće plate, veći izdaci za plate u odnosu na rebalans 2020. 2%. A imali ste povećanje cijene rada sa 100 na 110 maraka i veće koeficijente za koje mi nismo krivi. Podatak jedan samo. U protekle 4 godine, nažalost ne velik broj, ali 4 manje u opštinskoj upravi nego 2016. Nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan. Biće ih manje dodatno. Ali uz razgovor sa ljudima i bit će ih manje sigurno i to je ovdje predviđeno. Zašto ovo 2%? Pa 2021. godine je Kertić rekao, imate 38.000 za bijeli hljeb, a nećete imati 22. niste imali 20. godine, ili tako? I još ovi koji su se stvorili. Dakle, nije, ponovit ću još jedan put krajnje odgovorno, 2021. godina nije predviđena zapošljavanje ni jednog novog radnog mjesta u opštinskoj upravi. Niti bilo kako dodatno povećanje koeficijenata. Da to raščistimo i to želim odgovorno ovdje da kažem. Dakle, a da li je on potrošački? Pa moramo podmiriti sve obaveze koje imamo i prema određenim grantovima i tako dalje. Smanjili smo određena zaposlenja i tamo i crvenom, a smo dali kroz projekte razne. Nemamo ni jednu konvertibilnu marku, raduje me, planiranu za sudske postupke i nemamo sudskih postupaka problema u ovom momentu. Činjenica još jedna. Ja sam to 100 puta govorio, nema niko čarobni štab da riješi problem. Ja to nikad nisam rekao, kažete, 5 godina. Ali mi smo imali rješenje. Pa mi ne bi odsjedli ni usvojili ni jedan budžet da nismo imali rješenje. Ako neko je mislio da je rješenje dugo 12 miliona i 600 hiljada maraka vratava, neko otpiše.
E onda mi to nismo uspjeli. A ako je neko mislio da je rješenje da normalno funkcioniše opština i da restrukturiramo taj dug po povoljnijim uslovima, da budemo likvidni, da to nosimo u naredne godine i da pomalo smanjujemo taj dug, e onda smo mi uspjeli. Ja mislim da smo mi uspjeli. Ja mislim da smo mi uspjeli. A da li je teško? Preteško je, ljudi. Preteško je. Da smo naslijedili oblasti poljoprivrede, ne naslijedili, neko će od nas i tako dalje, ali 123.000 maraka starog duga. Isplate 60.000, ostalo 60 do 16. godine i svaku ovu godinu isplaćivali redovno podsticaje za poljoprivredu. I moramo i sad se potruti u tom pravcu. Dakle, ne sumnjam u volju svih nas da pomognemo s različitih nivoa, ja sam siguran da to može biti tako. U ostalom, vrlo lako bude vidljivo u životu, je li bila pomoć ili nije bila pomoć. To se vrlo lako da ukazati, ali mislim da je bilo pomak. Nije istina. Nije istina, ljudi, da nije bilo više radnih mjesta i više investicija. Privatnih investicija je bilo 20 miliona maraka na području opštine Šamac. Privatnih investicija. 300 novih radnih mjesta po podacima Poreske uprave, ne opštine Šamac. I zadnjih mjeseci 50 manje zbog COVID-a, pa jedna 250. Potpuno se slažem s konstatacijom gospodina Bajkanovića, koji je rekao da moramo povesti, koji je još rekao, moramo povesti računa o zapošljavanju. Pa vidite, mi smo jedina opština u Republici Srpskoj, koja je tokom 20. godine, ako nismo jedina, možda smo imali od rijetke 2-3, ne znam tačno, koja je 70.000 konvertibilnih maraka ovih posticaja podijelila sektoru koji nije radio. Je li to tačno? I isplatila. Jesmo li tako pokušali makar malo tom privatnom sektoru da pripomogne maksimo nešto? Makar smo rekli, vodimo vama računa ako ništa drugo, nismo im puno pomogli. Pa ovo upravo i 70.000, gospodine Bajkanović, je predviđeno za to. Kako ćemo mi to? Ćemo dodatnom odlukom vidjeti da to preusmjerimo za pomoć ako COVID nastavi dalje ili uz neke druge? To jeste namijenjeno za to. I apsolutno podržavam takvu vrstu ideje. Zadatak opštinskog menadžmenta je da pokušava da smanjuje troškove, da tokom 21. godine ne zaposli nijednog više radnika u opštinsku upravu i da stvara i dalje ambijent da dolaze ovdje ljudi. To je moj zadatak. Do sad mislim da sam prilično u tom uspio zajedno sa svojim ljudima. Ako nisam, to je individualna volja svakog da ocjenjuje, 21. samo da stane Ković i narodne godine mora ići dalje u tom pravcu. Kakva je struktura tih investicija? Bože moj, ja kažem, dobro došli svako kogo dođe i da razgovara i da dođe i da ulaže ovdje nešto. To je vrlo bitno. I ono kad naplatimo, ne da ide u plate, nego u nešto kapitalno. Apsolutno razumijem određene sugestije, daću samo još jedno ovo ugovori. Nisu ugovor o dijelu 70.000 konvertibilnih maraka. Tražio bi, evo, može i biti neka odbornicima se dostavi šta je ta struktura bila. U nekim prethodnim periodima ona je bila 120.000 konvertibilnih maraka. Danas je to 70.000 sa tendencijom da bude ispod toga rebalansom. A šta je tu? Kad radite ugovore, potpisujete certifikaciju opštinske uprave, pa potpisujete s nekim ugovor, pa kad smo imali. Nisu to ugovor o dijelu da imamo raščišćavanje tu, da ne bude da neko kroz to dodatno upošljava i radi. Evo, toliko hvala vam svima na konstruktivnim diskusijama, toliko od me. Hvala, načelniče. Da li ima još neko od odbornika prijavljenih za diskusiju po ovoj tačci dnevnog reda? Ako nema, prijećemo na glasanje. Znači, pitam odbornike ko je za ovu odluku o usvajanju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu. Protiv? Uzdržani? Hvala vam. Konstatujemo da je odluka o usvajanju budžeta 5 uzdržanih, 18. Ok, dobro. Konstatujemo, znači, da je odluka o usvajanju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu usvojena sa 18 glasova za i 5 glasova uzdržanih. Tačka 29, prateća tačka svakako u svaki budžet, je prijedlog odluke o izvršenju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu. Može, načelniče. Dobro. Ima li prijavljen za diskusiju? Nema. Pitam odbornike ko je za ovu odluku. Protiv? Suzdržani? Konstatujemo da je prijedlog odluke o izvršenju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu usvojen sa 22 glasa za.
Tačka 30. Prijedlog zaključka o ranijem stupanju na snagu odluke o usvajanju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu. Ovo je načelnik u svom uvodnom obraćanju obrazložio. Ako ima još potrebe načelniče ili odbornice. Pitam odbornik ima li ko za diskusiju da se prijavljuje po ovoj tačci? Ako ne, pitam ko je za, protiv, suzdržanih nema. Konstatujemo da je i ovaj prijedlog zaključka o ranijem stupanju na snagu odluke o usvajanju budžeta opštine Šamac za 2021. godinu usvojen sa 23 glasa za. Molim vas. I tačka 31. Prijedlog odluke o ranijem stupanju na snagu odluke o izvršenju budžeta za 2021. godinu. Ima li prijavljeni za diskusiju? Ako nema, pitam odbornike ko je za ovakav prijedlog zaključka. Protiv, uzdržani. Konstatujemo da je i ovaj prijedlog zaključka usvojen sa 23 glasa za. Ja vam se zahvaljujem, zatvaram ovu. Okej, da. A vi, predsjedniče, hajde, uvaženi odbornik Simć. Pa nemamo aktuelni čas predviđen na ovo. Ja se izvinjavam. Izvinjavam se što ću vam uzeti još koji minut. Želim svima novo izabranim i imenovanim odbornicima da čestitam na imenovanju, svim funkcionerima Skupštine opštine, načelnika, zamjenika, članova kabineta, predsjednika Skupštine, sekretara, zamjenika, predsjednika, da čestitam na imenovanju i da poželim da dobro vodimo ovu Skupštinu. Iskoristio ovu priliku jer da se i zahvalim. Da se zahvalim u ime Doma zdravlja i javnog zdravstva opštine Šamac. Načelniku opštine zbog povećanja granta Domu zdravlja sa 60 na 70 hiljada. Želim da se zahvalim i Hrvatskoj koaliciji koja je prepoznala napore javnog zdravstva u 2020. godini i našu borbu sa ovom počasti i njihovim grantom od 3000 maraka. Zahvaljujem i svima onima u ime Doma zdravlja i javnog zdravstva opštine Šamac koji imaju razumijevanje za napore zdravstvenih radnika. Izvinjavam se. Mirko Cima. Izvršili smo zadatak u 2020. i nadam se da ćemo u 2021. sa ovim optimističnim prognozama završiti, ali ćemo svi zajedno podržati javno zdravstvo i u Republici Srpskoj i u opštini Šamac. Ovdje sjede dva doktora koji su direktno u frontu bili svo vrijeme i dan danas u COVID ordinaciji izloženi su direktno pacijentima koji su oboljeli, a da ne postoji ni jedan komentar ili bilo kakav pritužba na rad i uslove koje imamo. U svakom slučaju nek ostane ova svečanska atmosfera. Hvala vam svima i živjeli. Hvala uvaženi odborniče Simću. Ja vas pozivam, odnosno načelnik vas poziva u restoran Paun na ručak, a koristim priliku da vam svima čestitam na dolazeće praznike i zatvaram ovu sjednicu.